Za gostujuću ekipu večeras nastupaju sljedeći igrači. Kapiten ekipe broj 1 Milojković Nikola. Broj 2 Andrić Petar. Broj 3 Novičić Ivan. Broj 4 Vučić Kristijan. Broj 5 Cvetković Nikola. Broj 6 Novaković Goran. Broj 7 Petrović Stefan. Broj 8 Tekić Miloš. Broj 9 Mitrović Bojan. Broj 10 Svidišević Uroš. Broj 11 Milošević Danilo. Broj 13 Lazić Luka. Broj 14 Pribaković Nikola. I broj 15 Ilić Dušan. Na klupi Ilić Abraham. Domaća ekipa nastupa u sljedećem sastavu. Kapitan ekipe Marjanović Nemanja. Broj 3 Jovanović Aleksandar. Broj 6 Dragutinović Aleksandar. Broj 7 Lakić Matija. Broj 10 Marković Luka. Broj 11 Novaković Strahinja. Broj 15 Pavlović Darko. Broj 16 Ristić Luka. Broj 18 Cvijanović Nenad. Broj 22 Stefanović Nikola. Broj 23 Cvić Bojan. Broj 27 Stević Uroš. Broj 34 Bačanović Mirko. Broj 51 Radičević Aleksa. Broj 52 Gudurić Aleksa. I broj 53 Podašić Nemanja. Na klupi su Mihajlović Zoran Nedeljković Milan i Obrenović Milan. Utakmicu sudi sudijski par iz Beograda Matić Dimitrije Vojanović Brenska, delegate Janković Miroslav iz Zemuna, dežurni medicinski radnik Panki Stanja, glavni dežurni Cvić Branko, zapisar Janković Dragomir i Meda Crvena Gitare Stanija. Poštovane dame i gospodo, dragi gledalci u duhu fair lige, a iz gostovanja prema svim sportistima i službenim licima i sudijama, ljubazno vas molim da pružite podršku vašoj ekipi na fair i sportski način i tako stvorite pozitivnu atmosferu u ukupnom sportu. Pored toga, poštovani posjetioci, pre samog početka utakmice odaćemo minutu ćutanja preminulom rukometnom radniku sudiji Stanku Živanu. Molim vas da minuto čuta da vam posljednju poštu nekadašnjem dokumentašu proslavljen međunarodnom sudiji kontroloru, čovjeku koji ostavi duboki i nezbisi drag u jugoslovenskom sportskom rukometu, kao i srcu svakog kako znao. Neka je večer slava i hvala Stanki Živanu. Slavom. Thank you.
Jelena Cvijanović. Jedan, jedan, broj pet, Cvetko iz Nikola. Vojstvo gostiju Novičić Ivan, 1-2. Prva odbrana Milojkovića. Pekić Miloš. Četiri, broj 14, Pribaković Nikola. Novičić Ivan, 1-5. Vodi gostujuća ekipa, u toku je 7. minuta utakmice. Bravo!
Sreća Ozana Milenkovića. Podoči Nemanja, 2-5. Šest, Niko iz Boja. Podrasić Nemanja smanjuje na 4-6. Thank you.
Pekić Miloš, 5-7 za gostujuću ekipu. Četvrta odbrana Milojkovića. Novičić Ivan, 5-8. Izvinjavam se, 6-7. Iskućeni igrač domaće ekipe, broj 51, Radičević Aleksis. Peta odbrana Milojkovića. Domaća ekipa kompletna. Pavlo i Darko izjednačava rezultat 8-8. Domaće ekipe Petro i Stefan.
Česka odbrana Milojkovića. Radite i Čajica povećava dosta domaće ekipe na 10-8. Druga odbora Maranovića. Sedma odbora Maranovića. Gostujuća ekipa je kompletna. Prvi sedmerac za gostujuću ekipu u 21. minutu. Izvadi igrač broj 9, Mitrović Bojan. Na golu je Marjanović Nemanja. Treća odbrana Marjanovića. Domaću ekipu, broj 18, Janović. Drugi sedmerac za gostujuću ekipu u 23. minutu. Izvodi igrač broj 14, Pribaković Nikola. Pogodak, 11-9 za domaću ekipu.
Treći sedmera za gostujuću ekipu u 24. minutu. Izvodi ga zbroj 14, a na golu je mladi Risi Sluka. Rezultat ostaje 12-9 za gostujuću ekipu. Radičević Aleksa, 13-9 za domaću ekipu. Četvrti sedmerac za gostujuću ekipu izvodi ga zbroj 8, Kekić Miloš. Trinaest deset.
14 10. Matija, 16-10 za domaću ekipu, u toku je 30 minut utakmice.
Počinje drugo poluvreme, obe ekipe su kompletne. 16-11 za domaće ekipe. Dragutinović, 17-10. Izvinjavam se, 17-11. Petro i Stefan, 17-12 za domaću ekipu. Cvijanović Nenad, 18-12 za Loznicu. U topu je 32. minut u topu. Cvijanović Nenad, 19-12 za Loznicu u 34. minutu. Dragutinović, 20-12. Thank you.
Darko, 21-12 za domaću ekipu. Približe Žurov, smanjuje 22-13. Čaleksa 23-13 za Lodicu. Pre toga 9 odbrana Milojkovića. Pekić Miloš,
23-14 za Loznicu. U toku je 40. minut utakmice. Novaković, 24-14 za Loznicu. Deset odbrana Milojkovića. Teknić Miloš, 24-15 za Loznicu. Stefanović Nikola, 25-15. Primicili Furoš, 25-16 za Loznicu. Stefanović Nikola, 26-16 za Loznicu. U toku je 45. minut utakmice. Oh!
Matić Matija, 27-16. Još 27-17. Prvi sedmerac za domaću ekipu u 46. minutu, a na 2 minuta isključen igrač gostujuće ekipe broj 6, Novaković Goran. Danesta odbrana Milojkovića. Pekić Miloš, 27-18 za domaću ekipu. U toku je 49. minuta utakmice. Thank you.
Pripiše i Kuroš peti gol. 27-19 za Loznicu. Ivan, 27-20. Matija, 28-20 za Loznicu, u toku je 52. minutu takmičenja. Pribanović Nikola, 28-21. Mitrović Bojan, 28-22 za Loznicu. U toku je 53. minut utakmice. Peti gol, Lakić Matijo, 29-22. Privaković Nikola, 29-23. Novakovi Strahinja, 30-23. Pribaković Nikola, 30-24, toko je 55 minuta utakmice.
Nikolić Đivana, 30-25 za Loznicu. Dragutinović, 31-25. Slobodan Milojković. Ribaković Nikola, 31-26. Stefanović Nikola, 32-26. Na drugoj strani Nikola iz Boja, 32-27. Toko je 59 minuta utakmice. Podraši snimanja, 33-28. U toku je posljednji minut utakmice. Ribaković Nikola, 33-29. Utakmica je završena pobjedom Loznice 33-29.
Pošto na gledalci u prethodnom kolu ekipa Loznice pobedila na gostujućem terenu Negotinu i sa ovom pobedom je došla na četvrto mjesto koje vodi u play-off za odlazak u Superligu rukometne Srbije. Najbolji igrač današnje utakmice je igrač domaće ekipe broj 22 Stefanović Nikola. Do kraja redovnog dela takmičenja ekipa Loznice gostuje u Požarevcu, a zadnje kolo dočekuje ekipu Vlasotinca i nadam se da će